Bivši visoki funkcioneri Crvene zvezde, Dragan Džajić, Vladimir Cvetković i Miloš Marinković i fudbalski menadžer Ranko Stojić, suočavaju se sa opasnošću da narednih 12 godina provedu u zatvoru. Toliko iznosi maksimalna zaprećena kazna za zloupotrebu službenog položaja za šta ih tereti tužilaštvo. Prema optužnici od prodaje 5 fudbalera stranim klubovima, oni su za sebe prisvojili više od 10 miliona evra. Za tužilaštvo su sporne prodaje 5 fudbalera Crvene zvezde. Transfer Gorana Drulića u špansku Saragosu i sumnja da su prisvojili od 5,1 milion evra. Zorana Njeguša u Atletico Madrid i suma od 3,5 miliona maraka. Perica Ognjenović u Real Madrid i 2 miliona dolara. Nemanja Vidić u moskovski Spartak i suma od 2 miliona evra. I transfer Ivana Dudića u portugalsku Benfiku i ukupno 5 miliona nemačkih maraka. Nijedan od fudbalera, prema izjavama koje su dali novinarima posle saslušanja pred istražnim sudijom, nije teretio svoje bivše poslodavce, niti ih je optužio da su se okoristili njihovim novcem. Inače, Dragan Džajić je uhapšen 5. februara 2008. i snimci hapšenja obišli su ceo region. Taj događaj pokrenuo je lavinu kritika zbog snimanja hapšenja, nakon čega je policija prestala da objavljuje takve snimke. Dragan Džajić i njegovi saradnici proveli su u pritvoru 5 meseci.